Bijelom pjenom opet prekrivena voda Lima. Grupa strastvenih ribolovaca, zaljubljenika u Lim, traži pomoć nadležnih državnih organa kako bi, kako kažu, konačno zaštitili rijeku od zagađenja. Isti čuda, bijela pjena već nekoliko dana prekriva površinu Lima, pa oni upozoravaju da je ukrožen i onako desetkovani riblji fond. Kadović, škola počinje 1. septembra, čas 30 minuta. Naše intencije je da škola počne 1. septembra bez ikakvih odlaganja i da čas traje 45 minuta. Međutim, kako je Institut za javno zdravlje objavio mjere koje su na snazi, dužinu trajanja časa ćemo vjerovatno morati da korigujemo, objasnila je Kadović. Zatvorene dvije prodavnice zbog rada nedjeljom. Zbog obavljanja trgovine na malo nedjeljom, tržnična inspekcija je danas zatvorila za vremenski period u kojem rad nije dozvoljen, Minimarket 2, preduzetnik u Petrovcu i Market Martinovići, DO na Kamenovu. Tržišna inspekcija će nastaviti sa kontrolama u ovom smjeru, pa pozivaju sve privrednike da posluju u skladu sa važećim propisima. Čitajte Portal Dan.